Nastavlja se aprilska nedelja sa promenljivim vremenom. U četvrtak u Vranju delimično oblačno, toplije i suvo vreme. Jutarnja temperatura 7 stepeni, najviša dnevna 18 stepeni. Pretposlednji dan radne nedelje obeležit će toplije vreme i u mestima Pčinjskog okruga. U većini mesta očekuje se delimično oblačno vreme, ali bez padavina. Temperatura od 7 do 18 stepeni. Najtoplije sutra će biti u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji, gde će temperatura iznositi 18 stepeni, za koji stepen niže bit će u Vladičinom Hanu i Surdulici, temperatura će biti 15 stepeni, u Bosilegradu će najviša dnevna iznositi 14 stepeni i u Trgovištu i Preševu najviša dnevna tokom dana bit će 13 stepeni. Slično vreme je u svim krajevima naše zemlje. Ujutru u većem delu umereno oblačno i suvo, dok se posle podne na severu i zapadu očekuje jače na oblačenje sa kišom koje će se tokom večeri proširiti i na ostale krajeve. Duvaće slab i umeren južni i jugozapadni vetar krajem dana u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od 2 do 9 stepeni, najviša dnevna od 16 do 21 stepen. U glavnom gradu toplije sa temperaturom do 19 stepeni, isto toliko bit će u Novom Sadu kao i u Nišu, dok će u Kragujevcu najviša dnevna tokom dana iznositi 15 stepeni. Biometeorološka prognoza može nepovoljno uticati na hronične bolesnike, dok se od meteoropatskih reakcija mogu javiti glavobolja, promenljivo raspoloženje i pospanost. U jutarnjim časovima sutrašnjeg dana moguće je magla, pa se vozačima savjetuje oprez pri vožnji. Prilagodite brzinu uslovima na putu. Za kraj vremenske prognoze pogledajte šta je naša kamera zabeležila na ulicama grada. Uživajte u kadrovima koji slede. Kraj nedelje donosi nam ponovo kišu, pa pripremite svoje kišobrane. Pratili ste vremensku prognozu, ostanite uz kanal televizije Vranjska Plus. Prijetno!